Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Petrovcu po nalogu osnovnog javnog tužilaštva podneće protiv 36-godišnjeg muškarca iz okoline Petrovca na Mlavi krivičnu prijavu zbog postojanja osnova sumnja da izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. 21 tableta leka Flormidal, leka sa liste psihoaktivnih supstanci, pronađena je kod njega nakon saobraćajne nezgode u naselju Leskovac na relaciji Petrovac-Žagovac. Sumnja se da je on, upravljajući putničkim vozilom Volkswagen petrovačkih registarskih oznaka, zbog bez posjedovanja vozačke dozvole i pod uticajem alkohola, usled neprilagođene brzine izgubio kontrolu nad vozilom i udario u metalnu zaštitnu ogradu. Policija je po nalogu nadležnog tužilaštva protiv osumnjičenog na osnovu zakona o saobraćaju podnela prekršajnu prijavu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu podneće po nalogu osnovnog javnog tužilaštva krivičnu prijavu protiv 59-godišnjeg muškarca iz okoline Golubca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Policija je u njegovom stanu pronašla pištolj marke Crvena zastava M70.